Smanjenje nameta osnovni je motiv preduzetnicima da registruju i uredno prijave svoj posao, te da se smanji uticaj crnog tržišta i takozvane nelojalne konkurencije. Preduzetnici u Bijeljini danas su upoznati sa određenim olakšicama kojima će oni koji prvi put registruju djelatnost biti oslobođeni plaćanja komunalne takse za isticanje poslovnog imena u prvoj godini poslovanja. Pa je olakšice, sad smo upoznati da smo da je gradska uprava donijela odluku da oslobađanje novih preduzetnika komunalnih taksi, da su oslobođeni stari zanati isto komunalnih taksi, pa evo borit ćemo se još ako uspijemo šta da bi još kakvih olakšica mogli da napravimo da bi privukli nove potencijalne zanatlije, oni koji rade na crno, da bi oni prijavili radnju, da bi mogli biti svi konkurentni, da radimo i da bi imali manje nezaposlenih. Radosav se bavi stolarstvom, registrovao je zanatsku radnju i danas se zapošljava 3 radnika. Ocjenjuje da uslovi poslovanja u ovom sektoru još uvijek nisu idealni. Još uvijek nije lagano, radimo nekako, izdržavamo, pokušavamo da se izborimo, da opstanemo, čekajući neko novo bolje vrijeme. Pa evo, mi imamo odličnu saradnju sa gradskom upravom, često s njima komuniciramo, sarađujemo, izlaze nam u susret koliko mogu. Imali smo do sad problema dosta sa radom na crno, međutim još uvijek ga ima, međutim evo, u posljednje vrijeme imamo evidenciju neku da se otvara svake godine više i više radnji zanatskih, što nas baš raduje, što su to uglavnom sve više proizvodne djelatnosti. Oslobađanjem plaćanja komunalnih taksi u prvoj godini rada želimo da umanjimo troškove poslovanja preduzetnicima na samom početku bavljenja samostalnim radom, s obzirom na to da je to najosjetljiviji period za njih, kažu u odjeljenju za privredu. Mi smo tu da im u skladu sa našim mogućnostima i našim ovlaštenjima pomognemo da te probleme riješe i prevaziđu. Odjeljenje za privredu grada Bijeljina nastoji da svojim aktivnostima poboljša uslove rada preduzetnika i privrednika na području naše lokalne zajednice. U tom smislu moram reći da smo u prethodnom periodu na inicijativu Privrednog savjeta i Zanatsko-preduzetničkog udruženja preduzetnik iz Bijeljine uputili prema Skupštini grada prijedlog odluke za izmjenu i dopunu odluke o komunalnim taksama za isticanje poslovnog imena, a Skupština grada je na svojoj posljednjoj sjednici koja je održana 9. marta ove godine usvojila tu odluku. Ovim je napravljen značajan korak kojim su plaćanja komunalne takse za isticanje poslovnog imena trajno oslobođeni preduzetnici koji se bave starim zanatima. Cijene ove takse za preduzetnike, zavisno od vrste djelatnosti, kreću se od 50 maraka za krojačke salone do 600 maraka za mlinove. Praksa je pokazala da je upravo ta prva godina rada presudna da li će preduzetnici opstati na tržištu ili će zatvoriti svoju djelatnost. Pored toga, ovom odlukom preduzetnici koji obavljaju djelatnost starih zanata trajno su oslobođeni plaćanja takse za isticanje poslovnog imena. To je djelatnost koja je izgubila bitku na tržištu, koja je postala nekonkurentna, a znajući da su djelatnost starih zanata obilježje kulture i tradicije jednog podneblja, odlučili smo se na ovu odluku. Savić očekuje da će u aprilu Agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća početi da raspisuje javne pozive za dodjelu podsticajnih sredstava preduzetnicima i privrednicima, s obzirom da je plan i program Agencije za ovu godinu usvojen u Skupštini grada Bijeljina. Danas ćemo preduzetnike da upoznamo i o mogućnostima i načinima kako mogu da dođu do podsticajnih sredstava koje je grad Bijeljina svake godine obezbjeđuje putem Agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća na osnovu svog programa rada i na osnovu javnih poziva koje raspisuje u toku godine. A za podsticaj preduzetništvo Agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća na raspolaganju ove godine ima iznos od 80.000 maraka. Preduzetnici ove godine mogu očekivati od Agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća da raspisuju javni poziv za dodjelu podsticajnih sredstava u okviru novog zapošljavanja radnika po programima dalje nabavke novih mašina za rad, novih sredstava za rad, kao i za postupke certifikacije, odnosno resertifikacije za one firme kojima je to potrebno za njihov rad. Agencija može da krene u taj postupak
obzirom da je na prethodnoj sjednici Skupštine grada usvojen njihov plan program rada za 2017. godinu. U Zanatsko-preduzetničkom udruženju preduzetnik ipak konstatuju da su i dalje podsticajna sredstva za razvoj preduzetništva mala. Jer ono što u ovom trenutku imamo 20.000 maraka za preduzetnike na 2.000 preduzetnika, pitanje je koliko se tu uopšte može govoriti o podsticaju, jer je to više nego simbolično. I kažem, evo nadam se i mi ćemo ići u tom pravcu da će se tu uskoro nešto promijeniti i popraviti. Iza preduzetnika pozdravljaju usvojene olakšice koje su usmjerene na poboljšanje uslova rada preduzetnika u Bijeljini. One su koliko ono da kažemo materijalni toliko možda još i više u smislu tog nekog stimulativnog dijela i kažem još jednom stvaranja povoljnijeg poslovnog ambijenta, dakle uslova rada preduzetnika u našem gradu. Ja se iskreno nadam da će se ovaj trend nastaviti. Preduzetništvu su neophodni olakšice i podsticaji i neko naše viđenje je da lokalna zajednica zaista čini sve što može i ono što je naravno u njenoj nadležnosti da se takav ti uslovi rada što više poboljšaju. U Zanatsko-preduzetničkom udruženju preduzetnik i dalje insistiraju na primjeni zakona o zanatsko-preduzetničkoj djelatnosti koji je izričito propisao da je preduzetnik fizičko lice pa bi tako struju, vodu, komunalije i ostale obaveze trebalo i da plaća u statusu fizičkog lica.